Mornaričko pešadije Crnomorske flote ruske vojne grupacije Sever uništila je kolonu oklopnih vozila oruženih snaga Ukrajine i izvela kontranapad na položaje neprijatelja u Kurskoj oblasti, saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Prema navodima ministarstva, ukrajinske snage su pokušale da napadnu ruske položaje, uputivši u borbu kolonu oklopnih vozila, uključujući dva tenka. Operateri izviđačkih drona otkrili su kolonu i preneli koordinate komandnom centru. Delujući u manjim grupama uz podršku artiljerije i operatera FPV dronova, mornarička pešadija uništila je neprijatelja i sprovela kontrofanzivu na položaje oruženih snaga Ukrajine. Naveli su iz ministarstva. Neprijatelj je pod pritiskom ruskih vojnika ostavio ranjene i nastradale na bojištu, kao i naoružanje, municiju NATO standarda i tehniku. Oni uvijek očekuju da ćemo ići u koloni, paradnim korakom, stalno na straže, ali ishod je takav da 5 naših može eliminisati 20 njihovih. Smanjujemo brojnost neprijatelja, izjavio komandant jedinica sa pozivnim znakom Mali. Kompletan snimak ove akcije možete pogledati na linku u opisu ovog videa.